Kremlj je nedavno objavio snimak na kojem se vidi ruski predsjednik Vladimir Putin tokom sastanka sa načelnikom Generalštaba Valerijem Gerasimovim i njegovim zamjenikom, a glavna tema bila je situacija u Kursku. Međutim, nezavisni ruski mediji prenijeli su kako je Kremlj zapravo objavio snimak bez zvuka sa zamagljenim papirima na stolu. Na stolu za kojim sede Vladimir Putin, Valerij Gerasimov i Sergej Rudskoj nalaze se zamagljeni papiri. Video traje oko minuta. Prema zvaničnom saopštenju Kremlja, Gerasimov je izvestio Putina o situaciji u oblasti Kurska. BBC na ruskom navodi da je sastanak održan na jednom od komandnih mesta ruskog ministarstva odbrane. Teško je razumeti kako je tekla diskusija o izveštaju vojnih komandanata jer je pres služba Kremlja objavila snimak bez zvuka, primećuje BBC. Drugo pitanje koje je postavljeno tiče se zamagljenih papira na stolu. Ruski nezavisni mediji pokušali su da dobiju odgovor od Kremlja, ali se portparol Dmitrij Peskov nije oglašavao. U zvaničnom saopštenju koje je izdato